Bog. Kak si Bog? Bog da, ide. Bog, dečki. Stojni. Bog da proći. Jel ide posao? Pa dobro. Bog daj, kak smo baka? Kak si? Pa, Dobre. mora biti dobro. Jesi šlape kupila kakve? Nisi učat ovako da je toplo. Ove sa krznom, vidiš tamo. Od što je bak? Jer vidiš? Hvala lijepo. Ne, ajde, izaberi si jedne. Daj, izaberi, ajde. Ajde, radi malo ti. I stalo da... Evo. Ali imamo krst sad. Možete i krst Mogu, dobiti. mogu, ajde, sjeci. Dobro jutro. A gdje je Ivan se probudio? Onda bit će malo dobro. Malo